Zakon o mladima, koji je usvojen jula prošle godine, a danas stupio na snagu, ima za cilj stvaranje uslova za podršku mladim u organizovanju, društvenom delovanju kao i finansiranju omladinskih aktivnosti. U izradi zakona značajnu ulogu imale su i kancelarije za mlade. Dobrica Jovanović, koordinator kancelarije u Zaječaru, ističe da je ovaj zakon od velike važnosti, jer će obezbediti sistematsku brigu svih mladih ljudi, kao i njihovo veće učešće u društvu. Zakonom je predviđeno formiranje saveta za mlade koji će delovati pri Vladi Republike Srbije, sačinjavaće ga sve relevantne institucije koje se tiču mladih, predstavnici kancelarije za mlade, nevladinih organizacija. Zakon takođe predviđa i agenciju za mlade. Agenciju za mlade imaju skoro sve države Evropske unije i agencija u našoj zemlji bavit će se upravo projektima koji su predviđeni, projektima Evropske unije koji su predviđeni za mlade u našoj zemlji. U Timočkom omladinskom centru u Zaječaru kažu da je važnost ovog zakona i u tome što mladi osim osnovnog sistema obrazovanja imaju mogućnost da stiču znanja kroz razne seminare, radionice, a da ta znanja mogu kasnije da iskoriste u karijeri i daljem radu. Interesantno je što ovaj zakon po prvi put prepoznaje budžetiranje, odnosno finansiranje aktivnosti za mlade. Osim finansiranja programa i projekata nevladinih organizacija, institucija, kancelarije za mlade, on prepoznaje i finansiranje, odnosno stipendiranje mladih talenata, što je veoma bitno za neku finansijsku sigurnost mladim osobama koje žele da se bave naukom i da stiču nova znanja koje će kasnije koristiti društvu uopšte. U Srbiji je 20% stanovništva uzrasta od 15 do 30 godina, pa se smatra da će se donošenjem prvog zakona o mladima poboljšati kvalitet života 1,5 miliona mladih.